Načelnik policijske uprave Bijeljina Žarko Ćosić najavio je danas maksimalnu pomoć MUP-a lokalnoj komunalnoj policiji i drugim nadležnim organima sa ciljem pronalaženja i stavljanja pod nadzor lica koje su prešla granicu i treba da budu u kućnoj izolaciji zbog virusa korona. On je uputio apel građanima da budu odgovorni i naveo da su za one koji se ne pridržavaju naredbi sa ciljem suzbijanja virusa korona i zaštite zdravlja ljudi predviđene kazne od novčane do kazne zatvora do 2 godine. Nastavljen je trend smanjenja narušavanja javnog reda i mira, te tako u mjesecu iza nas evidentirali smo 28 narušavanja, što je za oko 13% manje u odnosu na februar 2019. godine. Nismo imali saobraćajnih nezgoda sa smrtnom posljedicom. Tokom proteklog mjeseca 175 vozača isključeno iz saobraćaja, od čega 152 zbog vožnje pod dejstvom alkohola. Tokom mjeseca februara na području nadležnosti Bijeljinske policijske uprave evidentirana su 93 krivična djela, 72 opšte kriminaliteta, 15 privrednog i po 3 iz oblasti zloupotrebe droga i protiv bezbjednosti saobraćaja. Koeficijent rasvjetljenosti je 75%. Za lice za koje komunalni policajac utvrdi da se nalazi na lokaciji koja je određena u rješenju nadležnog zdravstvenog inspektora, preduzima mjere i radnje kojima je ovlašćen Zakon o komunalnoj policiji. Naglasio bi da ćemo mi pružiti asistenciju svim nadležnim inspekcijskim službama i komunalnoj policiji u slučaju da se neka lica ne pridržavaju propisanih mjera izolacije. Kroz redovan rad pratimo mjere zabrane koje je krizni štab propisao, a gdje uočimo nepravilnosti obaveštavamo nadležne službe. Napominjem da građani na telefon komunalne policije mogu da prijave lica koja dolaze iz inostranstva i ne poštuju obavezu prijavljivanja ili preporučene mjere sprečavanja širenja virusa koronom. Naglasio bih da su predviđene kazne za nepoštovanje odredbi ove od novčane kazne do kazne zatvora do 2 godine. Apelujem na građane da se pridržavaju svih mjera i da se odgovorno ponašaju i poštuju odluke koje su izdate od strane štaba za vanredne situacije Republike Srpske i nadležnih ministarstava. Sva lica koja ne budu se pridržavala, s njima ćemo postupiti u skladu sa zakonom, a nastojat ćemo da te kazne stvarno budu u saradnju s tužilaštvom i rigorozne i da niko nema pravo da ugrožava sve ostale stanovnike. Na preskonferenciji u sjedištu policijske uprave Bijeljina navedeno je da su u narušavanju javnog reda i mira najzastupljeniji tuča i fizički napad koji su evidentirani u 13 slučajeva. Dogodilo se 87 saobraćajnih nezgoda, od kojih su 4 sa teže povrijeđenim licima, ali na svu sreću nije bilo nezgoda sa poginulim licima.